الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, neka je selam i spas sve njegove izaslanike, rasula, neka je posebno selam i spas njegovog poslanika Muhammeda alejhiselatu vesselam, njegovu časnu i odobranu porodicu i njegove časne ashabe. Amin. Cijenjeni džemate, poštovana braćo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Današnja tema hudbe bi bila zadovoljstvo vjernika pri obaranju pogleda. Ebu Umame radijallahu anhu prenosi da Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: kad god musliman bude izložen iskušenju da pogleda u lepotu neke žene, a zatim obori svoj pogled, Allah dželešanuhu mu to nadoknadi pokornošću čiju će slast osjetiti u svome srcu. Vjernik je svakodnevno izložen raznim prorocima i nedozvoljenim stvarima. Tokom cijelog svog života vjernik biva izložen raznim iskušenjima i šejtanskim spletkama. Šejtan se zarekao svemogućem Allahu dželešanu da će ljude odvraćati od pravoga puta i zavoditi ih sve do kijametskoga dana. To se svakodnevno obistinjuje i vidimo njihovu aktivnost na svakome koraku. Šejtan prvenstveno pokušava da vjernika odvrati od činjenja dobrih djela, pa ako u tome ne uspije, onda na svaki mogući način pokušava da mu ta dobra djela pokvari ili ih bar umanji. On čovjeku za vrijeme namaza donosi razne misli kojima mu umanjuje koncentraciju i dovodi ga do stanja da ne zna koliko rekata je klanjan. Također, nagovara čovjeka da tokom namaza pokaže posebnu skrušenost, a u stvari time mu uništava njegov namaz, jer tada klanjaš priželjkuje da ga ljudi vide kako lijepo iskušeno klanja. Šejtan se svakodnevno igra i poigrava sa našim brakovima i pokušava da omrzne bračne drugove jedno drugome tako da se ne podnose, i kao rezultat toga je veliki broj razvoda brakova koje svakodnevno imamo. U predajama se govori da vođa šeitana Ibriš šalje svoju vojsku, ostale šeitane da prave nered po zemlji i da ljude odvraćaju od pravoga puta. Kada se vraćaju sa izvršenja zadataka, podnose mu izvještaj o tome šta su uradili, svako govori šta je uradio i to Ibriš rane tula ali omalovažava, ali kada ga neko od njih obavijesti da je napravio razvod u braku i da učinio da se bračni drugovi raziđu, tog šejtan Ibriš posebno nagrađuje i daje mu počasno mjesto pored sebe, hvaleći to njegovo djelo. Hej, Allahovi umiljati robovi! Ono što je posebno aktuelno ovih dana, što je jedno od najjačih šejtanskih oruđa za zarođene ljudi, je mnoštvo razgoličenih i nepristojno obučenih žena. U jednom hadithu kudsi Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže da je Allah dželešanuhu rekao: zabranjeni pogled otrovna strelica od Iblisovih strelica, ko se od njega sustegne iz straha od mene, ja ću mu umjesto toga dati vjerovane iman čiju će slast osjetiti u svome srcu. Upravo zbog toga je Allah dželešanuhu naredio vjernicima, a i vjernicama, da obore svoje poglede i da ne gledaju ono što je zabranjeno haram. Reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka čuvaju stidna mjesta svoja, sura An-Nur 30. ajet. Hej, Allahovi fini robovi!
Čuvanje stidnih dijelova tijela podrazumijeva čuvanje od svih vrsta harama i kao što je to blud, homoseksualizam, izopačeni i neprirodni spolni odnosi, čuvanje od svega onoga što vodi do ovakvih grijeha. Postičući vjernika na čuvanje morala, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu kaže: ko mi garantuje za ono što mu je između bilica jesik i za ono što mu je između nogu spolni organ, ja njemu garantujem džennet. U jednom drugom hadisu Ubade ibn Samit radijallahu anhu pripovijeda da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: garantujte mi 6 stvari, ja ću vam garantovati džennet. Kada pričate, govorite istinu, ispunjavajte ono što obećate, sačuvajte ono što vam je povjereno, čuvajte svoja stidna mjesta, svoje poštenje, obarajte svoje poglede i čuvajte svoje ruke. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: oči trojice neće vidjeti džehennemsku vatru na sudnjem danu. Oko koje je plakalo iz skrušenosti prema Allahu, oko koje je stražarilo na Allahovom putu i oko koje nije gledalo u ono što mu je zabranjeno. Burejde radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ali radijallahu anhu, o Alija, nemoj dozvoliti da tvoj prvi pogled bude popraćen drugim pogledom, ono što na prvi pogled iznenada i nemajući namjeru vidiš to ti je dozvoljeno, a drugi pogled ti je zabranjen, haram. Hej, Allahovi umirati robovi, čovjek je predodređen činjenju dobra, a šetan ga navraća da čini zlo. Vjernik se trudi da čini dobra djela i susteže se od loših. Kada kod njega prevlada hajr i taj osjećaj nadvlada ono što ne valja činjenje zla, onda čovjek osjeća posebno zadovoljstvo. Allah ga nagrađuje posebnim osjećajem ljepote i izvršavanja Allahove naredbe, kao i osjećajem da je nadvladao šejtana i da mu nije bio pokoran. Tako onaj koji radi radi Allaha obori svoj pogled, osjeća svjetlost u svome srcu i njegova ljubav prema činjenju dobra se povećava, jer je on tada u stvari u pokornosti svome gospodaru i on ga time nagrađuje. On tada ima ljepši osjećaj i zadovoljstvo nego onaj koji je pogledao ono što mu je haram, pa makar on pri tome i osjećao neko varljivo zadovoljstvo i slast. Neka dobro zna da je to ono na što ga je šetan nagovarao i što vrlo često ima pogubne posljedice u njegovoj bračnoj harmoniji. To je u stvari put kojim šetan ugrožava i postepeno razvaljuje brakove i pravi smutnu na zemlji. Molim Allaha dželešanu da sačuva naše poglede od svega onoga što je haram i da nam dadne pravo zadovoljstvo u slijeđenju njegovih naredbi i klonjenje onoga što nam je on zabranio. Neka vam je džuma mubarek osun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.